Dobar dan, počinje prvi dnevnik, evo što izdvajamo. Denis Bećirović u Zagrebu, susreti sa Zoranom Milanovićem i Andrejom Plenkovićem. Zasjeda Savjet ministara BiH, zasjeda i federalna vlada, projekti, dogovori i odluke. Sport, Liga šampiona i Euroliga, u znaku Edina Džeke i Džanana Muse. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović boravi u radnoj posjeti Republici Hrvatskoj. Programom posjete planiran je susret s hrvatskim predsjednikom Zoranom Milanovićem. U toku dana Bećirović će se sastati s premijerom Hrvatske Andrejom Plenkovićem. Teme sastanka bit će odnosi dvije zemlje i aktuelna politička situacija u regionu. U fokusu razgovora bit će i podrška Hrvatske evropskim i euroatlantskim integracijama BiH, unapređenje ekonomskih odnosa i eventualni zajednički projekti. Nakon dvonedjeljne pauze počela je sjednica Savjeta ministara Bosne i Hercegovine. Na dnevnom redu između ostalog izgradnja gasovoda, odnosno južna i istočna interkonekcija. Sjednicu prati Emina Macić. Emina, šta će se još naći na dnevnom redu? Tako je, Dragana, sjednica Vijeća ministara je trebala početi u 12 sati, međutim ona je odgođena za 12.30. Pred ministrima na stolu bogat dnevni red sa 26 tačaka. Između ostalog, tu se nalazi i nacrt zakona o vanjskim poslovima Bosne i Hercegovine, nacrt zakona o izmenama i dopunama zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću Bosne i Hercegovine, kao i prijedlog odluke o nabavci helikoptera za oružane snage i ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine. Između ostalog, ja bih se usudila reći da su tu najzanimljivije dvije tačke dnevnog reda sporazum o izgradnji istočne interkonekcije između Republike Srbije i Bosne i Hercegovine, kao i sporazum o izgradnji istočne interkonekcije, južne interkonekcije između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Upravo ove tačke su bile sporne za održavanje prethodne sjednice Vijeća ministara, što je potvrdio i sam ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković u jednom od svojih obraćanja medijima. A predsjedavajuća Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto jučer je održala preskonferenciju za medije na kojoj je govorila o učinku Vijeća ministara u prethodnih 100 dana, kazala da je mnogo usvojenih zakona, zaključaka, prijedloga i odluka, ali naravno i dotakla se istočne i južne interkonekcije. Za istočnu interkonekciju je kazala da su omogućeni svi uslovi, dok će južna još čekati na zakonsko rješenje, jer je vlada Federacije Bosne i Hercegovine povukla iz parlamentarne procedure prijedlog zakona. Pa predlažem da poslušamo njenu jučerašnju izjavu. Što se tiče donošenja zakona, to je nadležnost razine, kad je u pitanju energetska zajednica, energetika, nadležnost entiteta. Ne vidim ni jednog razloga da bilo ko bude na strani nekoj ko bi kočio takve projekte koji su interes Bosne i Hercegovine. Ekipa federalne televizije svakako ostaje u zgradi državnih institucija te nastavlja pratiti sjednicu Vijeća ministara, o čemu ćemo vas obavijestiti detaljnije u našim narednim informativnim emisijama. Emina, hvala ti. Bila je to naša Emina Macić koja prati sjednicu Savjeta ministara Bosne i Hercegovine. A počela je i sjednica vlade Federacije BiH. Ministar policije Ramo Isak potvrdio je juče da će se vlada danas između ostalog izjasniti o imenovanju VD direktora Federalne uprave policije. Prijedlog za privremeno rješenje za novo rukovodstvo FUP-a je Vahidin Munjić, koji je policijski službenik u kabinetu direktora ove institucije. Udruženje žrtava i svjedoka genocida i Udruženje žrtava 16. april Ahmići uputili su pismo premijeru Federacije Nerminu Nikšiću povodom medijskog istupa Sanje Vlaisavljević. Podsjetimo, federalna ministarka za kulturu i sport Sanje Vlaisavljević iznijela je juče stav o ratnim zločincima. Tokom gostovanja na N1 televiziji izjavila je da ratne zločince treba rehabilitovati, naglašavajući da to više nisu zločinci kada osluže kaznu. Od Nermina Nikšića traže da se javno ogradi od izjave ministarke i preduzme mjere i radnje s ciljem zaštite ustavnog poretka i mira Federacije i Bosne i Hercegovine, te da kao federalni premijer zaštiti žrtve zločina od negiranja i veličanja zločina i zločinaca. U protivnom, smatraće da je stav ministarke i stav vlade na čijem je on čelu, zaključeno je u pismu.
Emir Hadži Hafizbegović dao je neopozivu ostavku na mjesto člana Upravnog odbora Fonda za kinematografiju koji pripada resoru Federalnog ministarstva kulture i sporta. Razlog ovakve njegove odluke bila je izjava Federalne ministarke kulture i sporta Sanje Vlaisavljević. Hadži Hafizbegović je u obrazloženju naveo da izjava ministarke da masovnog ubicu iz Ahmića i haškog osuđenika Darija Kordića koji je ubijao djecu, starce i novorođene bebe u Kolijevkama u selu Ahmići treba rehabilitovati je za policijsko privođenje i saslušanje. Također najavio je podnošenje privatne tužbe protiv ministarke zbog, kako je naveo, podrške masovnom ubici i egzekutoru iz Ahmića. U napadu izraelskih snaga u Gazi ubijen je komandant raketnih snaga oružanog krila palestinskog pokreta Islamski džihad Ali Hasab Gali, saopštila je izraelska vojska, precizirajući da su s njim ubijena još dvojica militanata. Time je broj žrtava izraelske kampanje u posljednja dva dana povećan na 25, od kojih je najmanje 19 civila. Pripadnici palestinskih oružanih milicija su na izraelsku kampanju odgovorili raketnim udarima u kojima nije bilo poginulih i ranjenih. Komandant raketnih snaga oružanog krila palestinskog pokreta Islamski džihad Ali Hasab Gali je četvrti komandant te organizacije koji je ubijen u kampanji izraelskih snaga u posljednja dva dana. Gali je poginuo u raketnom udaru na peti sprat stambene zgrade nedaleko od mjesta Khan Yunis u južnom dijelu pojasa Gaze. Građani Izraela, još uvijek smo usred vojne kampanje. U ovom trenutku naše snage napadaju snažno u pojasu Gaze i nanose teške gubitke terorističkim organizacijama. Palestinski borci su jučer iz Gaze ispalili više od 500 raketa na Izrael, nakon čega je uslijedila serija zračnih i raketnih udara na više od 130 lokacija sa militantima u Gazi. Palestinsko ministarstvo zdravlja je saopćilo da je od početka sedmice, kada je Izrael pokrenuo operaciju protiv islamskog džihada, u Gazi poginulo 25 osoba, među kojima je najmanje 19 civila. Palestina će pokrenuti zajedničke protunapade i ujedinit će se sa drugim organizacijama otpora. Komora zajedničkog pokreta je obećala da će se boriti bez obzira na žrtve. Stav Hamasa je stav svih Palestinaca. Ubistvo komandanta brigade islamskog džihada i ubijanje djece i civila su u potpunosti ratni zločini. Izrael izvršio ubistvo bombardovanjem stambenih objekata i gusto naseljenih područja. Ovaj zločin zahtjeva jasan odgovor Palestine. Snaga otpora. Poručujemo teroristima i onima koji ih šalju, vidimo vas svugdje, ne možete se sakriti, a mi biramo mjesto i vrijeme kada da vas napadnemo. Mi, a ne vi, izbor je naš. Aktualna eskalacija nasilja je najžešća između palestinskih oružanih organizacija u pojasu Gaze pod kontrolom Hamasa i Izraela od augusta prošle godine. Egipat je bezuspješno pokušao osigurati prekid vatre, a očekuje se da dodatni pritisak na izraelskog premijera izvrši Bijela kuća. Najmanje 8 osoba je poginulo tokom protesta u Pakistanu nakon hapšenja bivšeg pakistanskog premijera Imrana Kana, dok ih je povrijeđeno najmanje 290. Policija je širom zemlje privela više od 1900 demonstranata. Podsjećamo, sud je i formalno optužio bivšeg premijera zbog prodaje državnih poklona dok je bio na vlasti, dan nakon što je uhapšen u odvojenom slučaju zbog prevare sa zemljištem. Za kraj dnevnika, prognoza vremena. Jutros je u Bosni i Hercegovini bilo oblačno vrijeme sa kišom. Najniža temperatura u 8 časova izmjerena je na Bjelašnici 3, a najviša u Neumu 15 stepeni. Danas će u našoj zemlji prevladavati oblačno vrijeme sa kišom i pljuskovima, ponegdje sa grmljavinom. Intenzivnije padavine na području Hercegovine, zapadne i jugozapadne Bosne. Dnevna temperatura od 14 do 20 stepeni. Toliko u prvom dnevniku, vijesti su u 15 časova. Hvala na pažnji i doviđenja.